Pazite da vam srca ne otežaju uninijem, raslabljenošću i neumesnim pomislima, da usled ove bede unutarnje ne dođe do pada u duši. No s mladičkom bodrošću i revnošću potrudimo se da proživimo preostalo kratko vreme života našega, koje se neprestano skraćuje, da bismo po završetku dobrih podviga, sveštenih upražnjavanja i dostočasnih vrlina prešli iz ovog života u budući vek i da bismo se udostojili da primimo netruležni venac pravde od nagradodavca Boga. Zato neka svako gleda kako vrši svoje služenje i neka ga do starosti tako vrši, da bi služio Gospodu svakda prisutnome, brižljivo, nemalaksalo, nelenjivo i nepritvorno, znajući da u suprotnom neće ožalostiti čoveka, već Boga, kome posvećuje služenje. Ko smo mi ovde, ako ne tek saslužitelji koji vrše zapovesti vladičine? I oni koji ispunjavaju zapovesti i oni koji ih narušavaju nisu krivi pred nama i ne ugađaju nama, već dobrome vladici i Bogu koji ih je dao. Neka svako svoje delo vrši kao pred licem Božim, a ne ljudskim, bilo da prepisuje knjige ili bogosluži, ili ore, ili okopava gradinu, ili šta drugo radi. I čisto će biti delo njegovo, budući da ga srceznalac Bog ceni po napregnutosti snage i usrdnosti koje je u to delo uložio.